Bog svima, dragi svi, dobro došli u Irena's Cro Cafe. Ovaj mjesec napokon odgovaram na neka pitanja koja sam dobila od vas i idemo prvo krenuti s brojevima plus imenicama. Znam da je to nešto što često zbunjuje učenike hrvatskog jezika, zbunjuje moje učenike i nadam se da će vam nakon ovog videa makar malo stvari biti jasnije. Vidjet ćemo brojeve od 1 do 5 i imenice u muškom, ženskom i srednjem rodu. Naravno, postoje neke iznimke, ali ako znate ovo, znate već dosta toga onda. Pa počnimo s srednjim rodom. Pivo. 1 pivo, 2 piva, 3 piva, 4 piva, 5 piva, 6 piva i tako dalje. 21 pivo, 22 piva, pravilo je isto. Ok, idemo vidjeti kava, ženski rod. 1 kava, 2 kave, 3 kave, 4 kave, 5 kava, 21 kava, 22 kave i tako dalje. I idemo vidjeti zadnje za muški rod, idemo vidjeti riječ burek. 1 burek, 2 bureka, 3 bureka, 4 bureka, 5 bureka. I onda recimo uz 30, 31 burek, 32 bureka i tako dalje. Znači jedino broj 2 je drugačiji u ženskom rodu. Za ženski rod, uz imenice ženskog roda, broj 2 je 2. Ok, dragi svi, vježbe vas čekaju na Patreonu. Ako želite i možete podržati moj rad, to možete napraviti tako da se pridružite našoj Patreon zajednici. Link je u opisu videa dolje i naravno možete se odjaviti kad god to želite. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se sljedeći tjedan. Ćao, čao!